Naučnici iz Zoološkog društva iz Londona prvi put su preračunali ekonomske efekte koje korov otpora na herbicide pravi na usevima pod pšenicom širom Engleske. Prema njihovim procenama čak 400 miliona funti troši se svake godine na kupovinu herbicida za uništavanje korova. Takođe, 4 miliona tona pesticida svake godine utroši se na zaštitu useva širom sveta. Postoji 253 poznate korovske vrste koje su otporne na herbicide i za razliku od štete koju one nanose, virusi otporni na antibiotike u zdravstvenoj zaštiti ljudi i koja se meri trilionima dolara, procena štete koju poljoprivrednim usevima prouzrokuju otporni korovi i dalje nedostaje. Crna trava jednogodišnja je korovska biljka čije prisustvo na njivama farmerima u mnogome otežava uzgoj ozime pšenice, omiljene žitarice u Engleskoj. Nakon pokušaja da se sa korovom izbore upotrebom herbicida, farmeri iz pojedinih delova zemlje suočili su se sa pojavom rezistentnosti ovog korova na hemijska sredstva kojima je korov tretiran. Šteta prouzrokovana crnom travom, označenom kao ekonomski najopasnijim korovom u zapadnoj Evropi, koštala je ekonomiju Engleske 400 miliona funti, kao i 800 hiljada tona izgubljenog prinosa pšenice na godišnjem nivou. Iz tog razloga stručnjaci su razvili novi model kvantifikacije ekonomske štete koju korovi nanose usevima u različitim stadijumima njegovog razvoja. Ekstenzivna upotreba herbicida sa druge strane vodi ka pogoršanju kvaliteta vode i uzrokuje gubitak diverziteta divljih biljnih vrsta, što dalje utiče na beskičmenjake, ptice i sisare, koji su direktno upućeni na te biljne vrste. Preporuke koje je industrija zaštite bilja do sada upućivala, a koje su se odnosile na mešanje različitih vrsta herbicida, kako bi se sprečio nastanak specijalne rezistentnosti, pokazale su se neodrživim. Budući da je to dovelo do pojave otpornosti opšteg tipa, čak i na one hemikalije kojima korovske biljke nikada pre toga nisu bile izložene.